Dan državnosti Srbije obeležava se danas, u znak sećanja na početak Prvog srpskog ustanka i proglašenje Prvog ustava. Uprkos rastu cena nekretnina, potražnja ne jenjava, a stanove u Subotici kupuju i iz okolnih gradova, a najviše iz Novog Sada. Pored centra, najtraženije naselja za stanovanje su Prozivka i Radijalac, navode prodavci nekretnina. Prijeve za upis u vrtiće, predškolska ustanova Naša radost, dostupan je roditeljima subotičke dece, te svi oni koji žele da upišu svoje dete u neki od vrtića, već sada mogu podneti elektronsku prijevu na sajtu e-uprave, ali će se prijeve razmatrati tek u aprilu kada konkurs za upis zvanično počinje. Perspektivni džudista Spartaka Mateja Borojević kadetski je šampion Srbije za 2022. godinu. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Marunić, a vi pratite Infoblog Jueko televizije. Dan državnosti Srbije obeležava se danas i sutra, u znak sećanja na početak Prvog srpskog ustanka i proglašenje Prvog ustava. Sretenje je datum koji je višestruko značajan za Srbiju, jer osim što je verski praznik, obeležava se i kao dan državnosti u znak sećanja na sretenje 1804. godine, kada je podignuta revolucija i počelo oslobađanje od Turske, isti datum 1835. godine kada je donet prvi moderni ustav Srbije. 15. februara 1804. godine, u jednom vrlo zimskom ambijentu, periodu, Srbi su zaista od svoje muke morali da podignu ustanak. To je bio zapravo ustanak protiv janičara, koji su bili veliki problem i samu Tursku carevinu, a i za same Srbe, prosto su bili vrlo samoživi, da tako kažem, i tim takozvanim turcizmom, da kažem, zulumom, vršili su velike probleme ljudima. I prosto je muka ljude naterala da 1804. godine krenu ustanak, a već sledeće godine to prerasta u sveopštu borbu za osamostaljenje i stvaranje srpske države. To je doba kada se ne samo proteruju Turci, nego i na neki način urušava feudalno društvo. Srbija je vrlo brzo postala jedna od retkih država u kojima nema feudalnog poretka i zemlja koja u vreme Prvog srpskog ustanka, koji je trajao do 1813. godine, izgubila četvrtinu stanovništva, rekao je Radomir Ninkov, istoričar. Ona će pored Amerike biti zemlja u kojoj će se ljudi najviše useljavati. I mi spadamo u retke narode koji zapravo do Drugog svetskog rata gotovo nemamo ljudi u inostranstvu. Da se nije desio komunizam, ko zna, vratno ne bi toko našeg sveta nije odlazilo. Znači, to je jedna od baština Prvog srpskog ustanka, jer Karađorđe i njegovi ustanici su želeli da imaju slobodne ljude. I to je bio veliki uspeh. Mi još pored toga slavimo i taj 15. februar 1835. kad smo dobili prvi ustav. Ustav je prvo nastao u Americi, krajem 18. veka, pa potom u Francuskoj, jer malo je država u svetu tada imala ustav. Ali velike sile su nam praktično zabranile, prvenstveno Austrije i Turske, da mi imamo ustav. I mi spadamo u red naroda koji smo među prvima u svetu uspeli mnoge stvari da učinimo. E sad, to što je drugo pitanje, što mi to ne valorizujemo i ne cenimo na onaj način kako bi to trebalo, to je sad drugo pitanje. Sretenje se slavilo kao Dan državnosti Srbije do nastanka Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, nakon čega je ukinut, da bi u Srbiji ponovo počeo da se slavi od 2002. godine. Praznuje se 15. i 16. februara, a u narodu postoji verovanje da se na sretenje sreću zima i leto. Dan državnosti građanima je čestitao gradonačelnik Stevan Bakić. Prošlo je 218 godina od tog sudbonosnog sretenja, velikog praznika na koji su šumadijski junaci podigli 1804. prvi srpski ustanak, ušavši u tešku i neizvesnu borbu kroz koju će se obnoviti država Srbija. Ovo je praznik državnosti, a nje nije moglo biti bez slobode i nezavisnosti, za koje se izborio srpski narod kroz svoje jedinstvo oko velikog cilja.
Junački podvizi Karađorđa, Hajduk Veljka, Miloš Obrenovića, Milenka Stojkovića i drugih ustaničkih prvaka slavljeni su srpskom narodu od Bačke do Metohije i od Negotinske do Kninske krajine i bit će slavljeni na celom tom prostoru zauvek. Danas na slobodnoj zemlji i u slobodnoj državi Srbiji gradimo puteve kroz junačke krajeve gde se branila sloboda i nazivamo ih po onima kojima se nismo dovoljno odužili. Danas pobeđujemo u miru da damo smisao svim ratovima i bunama u kojima dva veka branimo slobodarske tekovine. Danas su nam zajedništvo i posvećenost iz ustaničkog doba potrebniji nego ikada, da nastavimo putem razvoja i napretka. U to ime želim vam sve najbolje na ovaj praznični dan, navodi se u čestitki gradonačelnika. Uprkos rastu cena nekretnina, potražnja ne jenjava, a stanove u Subotici kupuju i iz okolnih gradova, najviše iz Novog Sada. Pored centra, najtraženija naselja za stanovanje su Prozivka i Radijalac, navode prodavci nekretnina. Da Subotica postaje jedan od najtraženijih gradova za život pokazuje i podatak da sve više ljudi iz gradova širom Srbije pazare nekretnine upravo u našem gradu. Na vrhu liste kupaca nalaze se Novosađani, a zainteresovanih ima iz Beograda, Sombora, Zrenjanina, Kikinde i Bačke Topole. Verovatno tu je uticaj industrijske zone koja zapošljava veliki broj i stručnih radnika, ne samo zanatski, nego baš i visoko stručni. Dolaze inženjeri, dolaze elektroinženjeri, možda najviše, zatim lekari u bolnicu, u medicinski centar. Tu je mesto veoma lepo je traženo Palić, tu je Granica, na kraju i Buvljak i Subotica je postala jedan centar tražnje. Najtraženije je novogradnja, međutim ne zaostaje ni potražnja za starogradnjom i kućama. Na vrednost nekretnine utiče pre svega lokacija, ali i faza izgradnje. Cene se u novogradnji kreću od 1200 evra po kvadratu, ali se tokom godine očekuje dalji porast cena, navode prodavci nekretnina. Kada je reč o starogradnji, cene su od 750 do 950 evra po kvadratu. Većina ljudi voli uzeti nove stanove zbog energetske efikasnosti gde je stvarno grejanje mnogo niže. Ima zgrada gde je stan od 50 kvadrata gde grejanje se plaća između 3.500 i 4.000 evra. To ljudi više voli, pa makar u startu za stan dali više. Međutim, imaju svakako ima i kupaca za ove stanove građene 70. i 80. godina, isto tako mnogo. Pored centra, najtraženije naselja za stanovanje su Prozivka i Radijalac, navode prodavci nekretnina. Broj penzionera u Srbiji smanjuje se godišnje 1,5% od 2019. godine, zbog čega će rashodi za penzije u budžetu biti manji od planiranih. U odnosu na kraj 2019. godine i početak pandemije, penziju iz PIO fonda prima 46.000 manje najstarijih građana. Prema statističnim podacima PIO fonda, na kraju prošle 2021. godine imali smo 30.000 penzionera manje u odnosu na decembar 2020. S tim da ovaj broj nije konačan jer je poslednji poznati podatak novembar 2021. godina. U COVID godini 2020. broj korisnika penzija smanjio se za 16.000 u odnosu na kraj 2019. Prema analizi Fiskalnog saveta koju prenosi Nova ekonomija, rashodi za penzije povećani su u 2022. za 5,5% u skladu sa indeksacijom penzija švajcarskom formulom. Međutim, prilikom izrade budžeta pretpostavljeno je da će broj penzionera u 2022. biti nepromenjen u odnosu na 2021. što se gotovo sigurno neće desiti, ocenjuje savet i očekuje da će se trend smanjenja iz 2020. i 2021. nastaviti. Zbog smanjenja broja penzionera koje budžet ne predviđa, očekujemo da će se rashodi za penzije u 2022. biti oko 80 miliona evra manji od onih koji su planirani budžetom, navodi savet. Švajcarska formula pokazala se tokom zdravstvene krize kao superiorna za indeksaciju penzija, ali možda postoji prostor i za njena manja unapređenja.
Penzije su tokom 2020. i 2021. godine kumulativno povećane na osnovu švajcarske formule za 11,6%, realno za 5,6%. To je održivo i objektivno povećanje penzija koje približno odgovara ostvarenoj kumulativnoj stopi privrednog rasta u istom periodu. Prijava za upis u vrtiće predškolska ustanova Naša radost dostupan je roditeljima subotičke dece, te svi oni koji žele da upišu svoje dete u neki od vrtića već sada mogu podneti elektronsku prijavu na e-upravi, ali će se prijave razmatrati tek u aprilu kada konkurs za upis zvanično počne. Među gradovima u našoj zemlji u kojima je dostupna usluga e-vrtić koja omogućava roditeljima da na portalu e-uprave podnesu prijavu za upis dece u vrtiće, nalazi se i Subotica. Kako navode iz uprave Naše radosti, roditelji već sada mogu podneti elektronsku prijavu, budući da je usluga dostupna, ali se prijave neće razmatrati do 4. aprila kada se otvara konkurs za upis koji će trajati do 21. aprila ove godine. Što se tiče nas, mi ćemo biti spremni za sljedeću školsku godinu. Prijave slobodno roditelji preko uprave mogu da podnose, ali neće biti sad uzeti u razmatranje, a deca će u vrtiće biti smeštena od septembra kada počinje sljedeća školska godina. Za ovu školsku godinu je upis naravno završen, vrtići su nam prepuni, nemamo smeštenog kapaciteta, čak i imamo i preko onog što je nam je odobreno oko 20%, ne mnogo, ali imamo. I radimo u punom kapacitetu što se tiče ove školske godine. Konkurs za upis dece u vrtiće za narednu školsku godinu za decu koja će pohađati vrtiće predškolske ustanove Naša radost odnosi se na decu koja će krenuti u vrtiće u septembru ove godine. Konkurs se ne odnosi na decu koje po zakonu moraju da pohađaju pripremni predškolski program jer za njih mora biti mjesta u vrtićima, navodi tehnički direktor predškolske ustanove Naša radost Veljko Vojnić. Konkurs važi samo za decu do predškolskog uzrasta, jaslene grupe i obdanične grupe, za njih je konkurs obzirom na ograničen broj mesta, a predškolci su obavezni po zakonu da obavezno pohađaju kod nas vaspitno-obrazovni program, tako da njih očekujemo u punom broju, a što se konkursa tiče, to ćemo vidjeti u odnosu na smeštenje kapacitet, koga možemo, koga ne možemo primiti. Naravno, tu postoji i postoje po pravilniku i kriterijumi, ali i postoji ono što smo od ministarstva davno dobili od ministra resornog zamolbu da uvijek obratimo pažnju na socijalni status porodice i da ako treba taj status ima prednost u odnosu na kriterijume iz pravilnika. Konkurs za upis dece u subotičke vrtiće biće otvoren 4. aprila, a trajeće do 21. aprila ove godine, a odluka o prijemu se objavljuje u junu. Učenici u Srbiji će do ponedeljka 21. februara biti na produženom raspustu. Zbog epidemiološke situacije učenici će imati neradni i 17. i 18. februar, pa tako imaju 9 slobodnih dana, uključujući vikende. Odluku o izmeni kalendara obrazovno-vaspitnog rada za osnovne i srednje škole doneo je nakon konsultacija resorni ministar Branko Ružić. Februarski raspust za đake sprovodi se svake godine povodom Dana državnosti i verskog praznika Sretenje, 15. i 16. februar. Zbog trodnevnog produžetka jesenjeg raspusta u prvom polugodištu, kao i zbog dužeg februarskog raspusta, škole su u obavezi da do kraja školske godine nadoknade 2 radna dana, dok će školska godina biti produžena za 3 dana i trajeće do 24. juna. Također, bit će pomereno i održavanje završnog ispita za učenike 8. razreda, koji će biti održan 27., 28. i 29. juna. Zbog obeležavanja Dana državnosti, javna preduzeća i ustanove neće raditi ili će pružati usluge kroz dežurstvo. Ambulante Doma zdravlja neće raditi. Dežurstvo je organizovano u ogranku na Karađorđevom putu od 7 do 20 časova, a u zdravstvenim stanicama u Bajmoku i Čantaviru dežura služba za hitnu medicinsku pomoć. Stomatološka služba je dežurna u zubnoj poliklinici od 7 do 13 časova. Respiratorna ambulanta u Harambašićevoj radi od 7 do 20 časova. Autobusi Subotica Transa saobraćaju po redu vožnje za nedelju. Javno komunalno preduzeće Parking ne naplaćuje uslugu parkiranja. U nastavku infobloka slede sportske informacije.
Perspektivni džudista Spartaka Mateja Borojević osvojio je titulu šampiona na prvenstvu Srbije za kadete, koje je proteklog vikenda održan u Beogradu. U izuzetno dramatičnom finalu u kategoriji do plus 90 kg, posle velike borbe, Mateja je stigao do treće zlatne medalje u ovogodišnjoj takmičarskoj sezoni, koja je još više obogatila njegovu dosadašnju kolekciju odličija. Prošle godine za mlađe kadete sam postao vicešampion Srbije, godinu dana pre toga bio sam šampion Srbije u uzrastu starih pionira i iste te godine sam postao i prvak Vojvodine u uzrastu starih pionira. Naravno i kao seniorska prva liga gde smo osvojili ekipno treće mesto. Trudit ću se što bolje da treniram, da uzimam državne vojvođanske medalje, da uđem u reprezentaciju i da dajem sve od sebe. Pored rada sa starim takmičarima u judo klubu Spartak, velika pažnja poklanja se početnicima, za koje su vrata ovog subotičkog sportskog rasadnika talenata širom otvorena. Naše su trenizi u hali sportova, gore na trećem spratu. Svaki dan je trening, podeljeni smo u dve grupacije, utorkom i četvrtkom su učenici i netakmičari, da kažemo, od 6, 7 i 8 sati, zavisnosti ali od starosti, to vodi glavni trener Dušan Bartaloš, i ponedeljkom, sredom i petkom sam ja u hali koji vodim takmičarske selekcije mlađe i starije, tako da bilo kada preko Facebooka, preko ličnog kontakta se može doći kod nas. I dalje važe ono naše pravilo, ko jednom dođe na trening, taj uvek dobrodošao. U prolećni deo prvenstva u Superligi Srbije fudbaleri Spartaka ušli su sa čak 15 novih prvotimaca. Iako je većina njih odradila dvonedeljne pripreme u Antaliji, sigurno će trebati vremena da se ti novi članovi plavo-belog jata uigraju sa starosedeocima, ali to ne bi trebalo da poremeti zacrtane ambicije subotičkog superligaša koji priželjkuje plasman u gornjem delu tabele. Sigurno da nam je cilj play-off, tu ne trebamo ništa da krijemo, to je jasno postavljeno pred sve nas. A za nešto više, naravno, ako se ukaže prilika, sigurno da ćemo pokušati da iskoristimo i nekih ranijih perioda i godina kad su nam davali male šanse da napravimo taj plasman u Evropu. Mi smo to uradili, onako, malo smo iznenadili te kritičare, što ne bi uradili to i ove godine. Minulog vikenda takmičari plivačkog kluba Spartak uspešno su nastupili na dva takmičenja koja su održana u Somboru. Na tradicionalnom polet kupu subotičani su osvojili 41 medalju i zauzeli su prvo mesto, dok su u apsolutnoj konkurenciji bili treći, a na zimskim čarolijama najmlađi takmičari plivačkog kluba Spartak okitili su se sa 30 odličija, pa su se sasvim zasluženo još jedanput našli na pobedničkom postolju. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne oblačno i suvo, a popodne umereno oblačno. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 6 stepeni, a maksimalna dnevna 10 stepeni. Biometeorološka situacija može biti nepovoljna za srčane bolesnike i osobe koje imaju problema sa respiratornim sistemom. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu poremećaja sna, promenljivog raspoloženja i glavobolje. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Dan državnosti Srbije obeležava se danas u znak sećanja na početak Prvog srpskog ustanka i proglašenje Prvog ustava. Uprkos rastu cena nekretnina, potražnja ne jenjava, a stanove u Subotici kupuju i iz okolnih gradova, a najviše iz Novog Sada. Pored centra, najtraženije naselja za stanovanje su Prozivka i Radijalac, navode prodavci nekretnina. Prijeve za upis u vrtiće, predškolska ustanova Naša radost, dostupan je roditeljima subotičke dece, te svi oni koji žele da upišu svoje dete u neki od vrtića već sada mogu podneti elektronsku prijevu na sajtu e-uprave, ali će se prijeve razmatrati tek u aprilu kada konkurs za upis zvanično počinje. Perspektivni džudista Spartaka Mateja Borojević kadetski je šampion Srbije za 2022. godinu. Bio je ovo Infoblog, ostanite i dalje uz program Jueko televizije.